okuplja mlade volontere u Kraljevačkom Crvenom krstu. Taj klub je jedan od najaktivnijih na području cele Republike. Klub 25 koji postoji u okviru Crvenog krsta Kraljevo je jedan od najstarijih i najaktivnijih klubova koji radi na promociji i organizovanju akcije dobrovoljnog davalaštva krvi. Planom kluba 4 puta godišnje se sprovode akcije prikupljanja krvi u svim srednjim školama. Pre svake akcije dobrovoljnog davanja krvi u srednjim školama postoje predavanja koje se rade zajedno sa Institutom za transfuziju krvi iz Srbije, gde učestvujemo u motivaciji samih učenika da daju taj mali deo sebe i spasu nečiji život. U posljednjoj proličnoj akciji došlo je oko 300 učenika da dobrovoljno daju krv. Odazvalo se, tačnije, dalo je oko 270 jedinica krvi je prikupljeno, od toga 103 osobe je prvi put dala krv. Kao najobučeniji članovi Kraljevačkog kluba 25 su protekle nedelje bili u Trsteniku da pomognu osnivanju sličnog kluba u ovom gradu, jer ističu da njihovi vršnjaci najbolje uče od vršnjačkih edukatora. Zajedno sa Crvenim krstom Srbije i Zavodom za transfuziju krvi Niš organizovali smo neke radionice u kojima su oni učestvovali kako bi se pripremili na tu motivaciju stanovništva da daju krv. U toku su već pripreme za još nekoliko mini akcija dobrovoljnog davanja krvi u saradnji sa transfuziološkom službom opšte bolnice, a pred članovima kluba je organizacija velike letnje akcije koja je tradicionalno u julu.